preduzetništvo, samozapošljavanje, gradske manifestacije koje se tiču mladih, samo su neke ideje koje su se našle u ovogodišnjim projektima koje podržava Grad Niš. Jedna od organizacija koja se bavi mladima su i mladi ambasadori. U njihovom projektu ove godine našla se konferencija Kreativnih industrija Kreni koja se organizuje peti put. Ideja kreni konferencija da pokaže kako kreativne industrije mogu da pomognu da se rešavaju problemi u društvu i tokom pet dana mladi ljudi, polaznici konferencije, prolaze kroz različite edukacije, rade sa međunarodnim ekspertima iz oblasti kreativnih industrija, kako bi na kraju konferencije imali pet ideja, tačno je pet problema u gradu koji će se rešavati u narednom periodu. Među potpisnicima ugovora o finansiranju i sufinansiranju projekata za mlade našao se i Savez izviđača grada Niša. Velika je važnost da grad pomaže izviđačkoj organizaciji. Projekat je uglavnom vezan za rad sa osobama uzrasta osnovne i srednje škole. Uglavnom je vezan za školovanje mladih izviđačkih vođa, vezan je za proširenje organizacije i vezan je za sve aktivnosti, uključujući centralnu aktivnost smotru Saveza izviđača grada Niša. Ove godine konkurisale su 33 organizacije. Grad je podržao 18 projekata. Odluku kog će podržati donosila je komisija pri kancelariji za mlade. I svake godine ovaj, određujemo neke prioritete, da li je to bezbednost, da li je zašta životne sredine, da li je to da kažem, samo zapošljavanje ili neki drug, drugi vid preduzetništva. Preduzetništvo je recimo u posljednje vreme jako interesantno da se mladi iskažu i da iskažu ideje šta bi to mogli da rade u budućnosti, a eto mi da kažemo mi smo taj prvi korak u ostvarivanju nekih sutrašnjih ovaj, njihovih ideja, planova i, i radnih, radnih obaveza. Tako da kroz te konkurse a, želimo da im proširimo svest i da ih, a, da ih informišemo ovaj, šta je sve to što grad Niš radi i kako a, na koji način može da im pomogu. Ugovori su simbolično podeljeni na Međunarodni dan mladih. Predstavnici ovih organizacije i volonteri imali su priliku i da se voze turističkim autobusom i razgledaju znamenitosti Niša